U Kukuljima u opštini Srbac uspješno je završena prva faza izgradnje doma koji je među najvećim društvenim domovima u Republici Srpskoj. Veći dio sredstava za gradnju obezbijedili su mještani koji su besplatno učestvovali i u građevinskim radovima. U novo izgrađenom domu okupilo se oko 150 mještana Kukulja kako bi se informisali dokle se stiglo sa izgradnjom početom prije dvije godine. Tu će biti za rođendane, za proslave, a što je najvažnije, to je dom kulture. Mi imamo kulturno-umjetničko društvo Folklor. Meni je jako drago što je ovo izgrađeno, zahvaljujući našem odborniku, da se naša djeca druže, okupljaju i za sve svrhe osvajaju. Površina doma je 480 kvadratnih metara i u njemu se mogu organizovati smotre i druženja za oko 300 osoba. Veći dio sredstava za izgradnju do sada su obezbijedili mještani. Za sada smo potrošili oko 200.000 maraka i plus rade moji mještani i ostalo, to je sigurno negdje u radu s ljudi, ali u radu s ovome oko 150.000 maraka je koštao rad, ali to ljudi su radili dobrovoljno. Gradnju doma pomogle su opštinske i republičke institucije. Opština je za ovu namjenu izdvojila 40.000 maraka, dok je kabinet predsjednika Republike Srpske sa 20.000 maraka finansirao nabavku kompletne stolarije. Prostorije novog doma služit će i za edukaciju poljoprivrednika. I da na neki način nastojimo da doprinesemo, da postignemo što veće prinose, što bolji kvalitet i zdravstvenu bezbjednost naših proizvoda. Društveni dom će se koristiti za potrebe mjesne zajednice. Preostalo još da se završe radovi na fasadi, opremanju kancelarija, uređenju bine i parking prostora.